Vedran Repčić, star 42 godine, sin nekadašnjeg fudbalera Crvene zvezde Srebrenka, likvidiran je 11. novembra na parkingu u ulici Braće Jerković u naselju Voždovac. Repčić je oko 10 sati izašao iz stana i krenuo ka parkingu iza zgrade broj 201, udaljenom nekih 200-300 metara od njegovog stana. On je krenuo na terapije na koje je išao gotovo svakodnevno zbog posljedice ranjavanja pre nekoliko godina. Ubica ga je čekao na parkingu, što ukazuje da izvjesno vreme proučavao Repčićevo kretanje i izabrao pogodan trenutak i mesto da bi ostvario svoj plan. Kada se Vedran pojavio, ubica je u njega ispalio 5 hitaca iz pištolja. Posle izvršenog zločina, pištolj je gurnuo u crno-sivu torbu. Ubica je pobegao u nepoznato pravcu. Komšije su čule 5 hitaca, a ubica je prema svjedočenju očevidaca bio odeven u tamnu sportsku garderobu. Imao je tamni kačket i crnu hirušku masku na licu. Vedran Repčić je uhapšen 1998. godine, tada je imao 20 godina i bio je sumnjičen za 3 ubistva. 1. oktobra 1996. godine ubijen je noćni čuvar Milan Budimir, star 71 godinu. On je ubijen u Zapranskoj ulici, njega je napadač pokušao da opljačka. Milan je pružio otpor i ubica ga je ubio. Sud je oslobodio Vedrana za ovo ubistvo usled nedostatka dokaza. Sljedeće ubistvo dogodilo se 14. oktobra 1996. godine. Ubijen je taksista Branko Topalović, star 22 godine. Ubijen je u naselju Braće Jerković. Ubica mu je pucao u glavu. Kako se pretpostavlja, motiv ubistva je pljačka. I za ovo ubistvo je oslobođen optužbe. Sud je ustanovio da nema dokaza da je Vedran Repčić ubio taksistu. Treće ubistvo za koje je osumnjičen Vedran Repčić dogodilo se 3. avgusta 1998. godine. Predrag Milosavljević, vlasnik kioska STR Brka, ubijen je iz Kalašnjikova. Vedran je pokušao da ga opljačka, ali mu to nije pošlo za rukom, jer se Predrag suprotstavio. U jednom trenutku Vedran je izvadio pušku i izrešetao Predraga. Sud je ustanovio da je Vedran ubio Predraga Milosavljevića i da je motiv bila pljačka. On je osuđen za to ubistvo na 10 godina zatvora. Na Vedrana Repčića pucano je i pre 5 godina. Napadač je na Repčića ispalio tada nekoliko metaka iz pištolja u parkiću između stambenih zgrada u ulici Dragice Končar. On je tada zadobio teške telesne povrede i borba za njegov život trajala je danima. On je ostao invalid od posljedice tog ranjavanja i gotovo svakodnevno je išao na terapije. Šta je motiv ove mafijaške likvidacije, utvrdit će istraga koja je u toku.